Članica streljačkog kluba TRB, 13-godišnja Sofija Rakić je nedavno u okviru drugog kola Premier lige Bosne i Hercegovine u streljaštvu u seniorskoj i juniorskoj kategoriji ubjedljivo osvojila prvo mjesto i postavila nove državne rekorde u obe konkurencije. Sofija je za godinu i po dana bavljenja streljaštvom 6 puta bila državni rekorder, državni prvak u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, a ostvarila je značajne rezultate na turnirima u regionu. Mi stvarno dosta treniramo. Pored ovog imamo i neke fizičke pripreme jer je ovo veoma zahtjevan sport. Također postigli smo dosta velike rezultate i ako se ja ne bavim tako dugo sportom, odnosno ja treniram tek nešto više od godinu i pol. Sofija Rakić ističe da je veoma srećna zbog postignutog uspjeha koji je postigla uz veliki trud i rad, te da je streljaštvo izuzetno zahtjevan sport. Ljubav prema streljaštvu naslijedila je od oca koji se bavi istim sportom. Ja sam od malena u streljani i upoznala sam dosta takmičara koji su takmičara na vrhunskom nivou i prosto neka atmosfera u streljani i uopšte sport koji ima dosta predrasuda me je privukao. Gradonačelnik Petrović istakao je da je Sofija ponos grada jer je sa napunih 14 godina postala vlasnik državnog rekorda u juniorskoj, kadetskoj i seniorskoj konkurenciji. On je dodao da je zbog velikog uspjeha gradska uprava Sofiju novčano nagradila, a finansijska pomoć neće izostati ni za streljački klub TRB, čiji je ona član. Zahvaljujući svom predanom radu, talentu i svemu onom što postiže u smislu rezultata, sigurno za Sofiju će se čuti još više. Kada je u pitanju regiona i ovdje smo razgovarali o velikim snovima i o velikim takmičenjima, ne sumnjamo da će Sofija svojim predanim radom i talentom koji posjeduje i koji će unapređivati biti sigurno učesnik velikih takmičenja i donositi velike rezultate. Gradonačelnik Petrović poručuje da je u narednom periodu planirano da u saradnji sa streljačkim savezima Republike Srpske i Srbije Biljina bude domaćin takmičenja u streljaštvu većeg formata, kako bi se na taj način streljaštvo još više afirmisalo u našem gradu i animirao što veći broj mladih ljudi da se uključe u sport.